Iako je utakmica između gradskog fudbalskog kluba Sloboda i Kolubare iz Lazarevca, koja se igrala u trećem kolu Prve lige Srbije, bila veoma zahtevna, krajnji rezultat ipak je bio nerešen, bez golova. Igrom svojih igrača, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Kolubara, Veroljub Dukanac, ipak je zadovoljan. Mi smo došli sa nekim velikim ambicijama ovde, međutim domaći nas je osujetio prilično borbenom igrom, tako da nismo ni mi odigrali utakmicu na nivou prošle utakmice protiv Mačve, ali kad se sve sabere, mislim da je ovo realan ishod današnje utakmice i realno pripale po bod objema ekipa. Gradski fudbalski klub Sloboda nakon prethodna dva poraza i rezultata sa ove utakmice nalazi se na pretposlednjem mestu na tabeli sa jednim bodom. Šef stručnog štaba gradskog fudbalskog kluba Sloboda Blažo Bulatović navodi da je utakmica bila itekako teška, ali da su fudbaleri Slobode bili borbeni do samog kraja. Jedna borbena, agresivna utakmica, ne možda mnogo lepa za oko, ali ja moram da kažem i da pohvalim svoje igrače. Ja sam rekao u pripremi utakmice da je za mene ovo treće kolo jedan Super lige, a ne treće kolo Prve lige Srbije, zato što Kolubara u svojim redovima ima 80% ekipe i je ostalo od prošle godine. To su sve momci koji su igrali Super ligu i to su sve momci koji su dobri igrači i vođeni sa šefom Dukancem dobro. Tako da ja sam znao koliko nas teška utakmica očekuje. Ne možemo ni da očekujemo da bude utakmica lepa za oko kada imaš dva poraza, kada kreneš onako kako nisi zamišljao i onda ti je sve, ništa ti drugo nije ni preostajalo nego da igraš takmičarsku utakmicu protiv ekipe koja ima kvalitet. U narednom četvrtom kolu ekipa Slobode gostovaće u Sremskoj Mitrovici gde će snage odmeriti sa ekipom Radničkog i tako pokušati da zabeleži prvu pobedu u ovoj sezoni.